građane, ja sam greškom postavio pitanje Ministarstvu financija. Radilo se o pitanju zbog građana Crne Gore da znaju, koje je bilo upućeno ministarki ekonomije Sekulića, vezano je za odluku tenderske komisije Savjeta za privatizaciju da prihvati ponudu češko-crnogorskog konzorcijuma koju čine kompanije Oliva Žarka Rakčevića i Filibert češki konzorcijum, koji su za kontrolni paket akcija Instituta Sima Milošević ponudili samo 10 miliona eura. I ja sam se obratio i premijeru pozivajući ga da ni po koju cijenu se ne prihvati ta ponuda, jer ona ponižavajući niska. Moje pitanje se odnosilo na to da vlada Crne Gore, a djelimično je i ministar kao Ministarstvo financija koja ima određene obaveze prema imovini države Crne Gore i prema zaštiti interesa države Crne Gore, tu kompetentno, ali nije direktno ovdje postavljeno pitanje. Dakle, 56 ili 58% akcija Instituta Simo Milošević, tenderska komisija je predložila Savjetu za privatizaciju se prihvati ta ponuda. Samo radi građana, da znaju šta Žarko Rakčević za 10 miliona eura dobija. 200.000 metara kvadratnih urbanizovanog gradskog građevinskog zemljišta na pjenu od mora, koje je u bilansima Instituta Simo Milošević, čija je vrijednost tržišna 100 miliona eura. 86.000 metara kvadratnih stambenog poslovnog prostora, čija vrijednost najmanje 50 miliona eura. Titovu vilu od 5.000 metara kvadratnih, sa specijalnom infrastrukturom, slanom vodom u saunama i bazenu, vrijednost objekta je 15 miliona eura. Zbog specifičnosti predsjedničke vile, skoro da je teško i procijeniti kolika je vrijednost Titove vile. Znači, Žarko Rakčević i ovaj češka firma za 10 miliona eura dobijaju kontrolu na 245 miliona eura državne imovine. I moje pitanje je bilo ministrici zašto se ide i prihvata ponuda koja je ispod likvidacione vrijednosti Instituta Simo Milošević. Kao neko ko se dugo bavio privatizacijom, postoji jedno osnovno pravilo. Dakle, ako firma pravi profit i ako posluje uspješno, kakva jeste firma Institut Simo Milošević, ne radi to možda na taj nivo koji bi mi bili zadovoljni i maksimalno efikasno, ali ona pravi profit. Ako firma pravi profit, ne možete ići ispod likvidacione vrijednosti kompanije. Da prevedem, dakle, običnim građanima. Kad bi sada vlada Crne Gore odlučila da zatvori Institut Simo Milošević, bagerima da poravna to zemljište, to ne bi bilo ispod 100 miliona eura. Jer tamo vi možete da radite, mislim da je 200.000 kvadrata, sada da me neko ne uzima za tačan podatak, ali tamo možete raditi, imate dozvolu za izgradnju stanova. Vlada Crne Gore je mogla da napravi restrukturiranje toga akcionarskog društva, tako da profitabilnu aktivu izdvoji u posebno akcionarsko društvo, recimo zemljište. A da same objekte i ono što se tiče za Institut Simo Miloševića proda kao novo akcionarsko društvo i time bi dobila 10 puta više nego što daje Žarku Rakčeviću za 10 miliona eura, dobije vrijednost 200 miliona eura. I ovdje je sada posebno važno što je dakle, u jednom procesu od države Srbije kupljeno za zanemarljivo mali iznos. Crnogorski tajkuni su kupili i akciju Simu Miloševiću i 700.000 kvadrata na pjenu odmora Biserna obala Čanj, gdje je opet Žarko Rakčević kupio za 3.800.000 eura 700.000 kvadrata na pjenu od mora, gdje tu opet investicije radi Tomo Čelebić i ja sam, jučer nisam imao vremena premijeru da dodatno postavim to pitanje. Premijer Marković je lobirao za Žarka Rakčevića i za Toma Čelebića u razgovorima sa premijerom Srbije Vučićem, zaključkom vlade prodao imovinu države Srbije u bagatelnoj cijeni Rakčeviću i Čelebiću. Znači, pitanje je za, nadam se će posle ministarka Sekulić, koja je i predsjednica tenderske komisije, odgovoriti vrlo precizno. Kako ste mogli da prihvatite takvo ponižavajuću nisku ponudu koja je daleko, daleko ispod likvidacione vrijednosti preduzeća, koju, znači, država bi dobila 10 puta više para da je likvidirala Institut Simo Milošević nego što ga ovog konzorcija. Ministar Radunović, izvolite.
Pa, gospodin Medović je već rekao, doista ovo pitanje nisam mogao ja obrađivati i dogovorili smo se. Mislim da je preko Skupštine jeste obaviješteni da koleginica Dragica sprema odgovor i ona, pošto je posle mene, ona će i odgovoriti na postavljeno pitanje. Hvala. To smo trebali biti obavješteni mi, pa bi vjerovatno prebacili dijelo. Ja sam rekao i greškom mojom, dakle, otišlo u Ministarstvu financija, mada je generalni sekretar vlade i bio u obavezi da pitanje preusmjeri, jer je u pitanju jasno da se odnosi na predsjednika tenderske komisije, a to je bila ministarka ekonomije Sekulić i ona je trebala odgovoriti na ovo vrlo konkretno pitanje. Da li će odgovoriti u odgovorima... Dakle, dobro, u redu. Ja se još jednom izvinjavam, moja je greška, ali zbog građana Crne Gore mislim da je bilo cijelishodno da čuju o kojem se problemu radi, o najavi još jedne ogromne pljačke državne imovine, ali ovaj put sada od tajkuna druge porodice. Sad više ne možemo da optužujemo Mila Đukanovića i Aca Đukanovića i meni je naprosto malo neugodno da počinjem da optužujem i drugu familiju koja je očigledno... Kolega Medoviću, samo... Kao i prva familija. Kolega Poslaniče Medoviću, hvala na pitanju. Ja moram da napomenem da ja mogu dati odgovore u dijelu predsjednice tenderske komisije za privatizaciju i da pojasnim da je Komisija za privatizaciju dužna da sprovede proces privatizacije na osnovu naloga Savjeta za privatizaciju. Dosta pitanja koje ste postavili tiču se samog resora i pripreme procesa privatizacije i donošenja odluke o privatizaciji. Ja vam mogu dati odgovore koji se tiču raspisivanja tendera i prihvatanja ponude. Dakle, sam tender je definisao minimalne i kvalifikacione uslove koje su ponuđači morali da ispune kako bi ponuda bila prihvaćena. Meni se čini da je ovo 5. tender i da uslovi na ovom tenderu nisu ni u jednoj mjeri bili manji nego uslovi zadati na prethodnim tenderima. Uslovi koji su definisani ovim tenderima su podrazumijevali kvalifikacione uslove, ja ću vam ih iščitati, a to podrazumijeva da ponuđač u svom vlasništvu ima direktno ili indirektno najmanje 51% vlasništva nad kapitalom i upravljačku kontrolu, najmanje jedan medicinski rehabilitacioni centar koji pruža usluge fizikalne medicine, rehabilitacije i reumatologije, ili najmanje 3 hotela ili hotelski kompleks ukupnog kapaciteta ne manje od 600 soba, minimalne kategorizacije 4 međunarodne zvjezdice, koji ima zdravstvene wellness spa i relax sadržaje, pri čemu minimum jedan od hotela, objekat hotelskog kompleksa ima kategorizaciju 5 međunarodnih zvjezdica i raspolaže zdravstvenim wellness i spa i relax sadržajima. Da u toku posljednje 3 godine, poslovne godine, 15. 16. i 17. ostvari ukupan prihod od najmanje 100 miliona eura. Pravo na podnošenje ponude ima i učesnik na tenderu koji u direktnom ili indirektnom vlasništvu lica koje ispunjava kvalifikacione uslove. Osim toga, definisano je da minimalna ponuda za kupovinu, moram napomenuti, prodaju se akcije, 56,48% akcijskog kapitala društva, da ponuda ne može biti niža od 10 miliona eura i da ponuđeni investicioni program ne može biti niži od 25 miliona eura. To su bili uslovi tendera koji su definisani. Tenderska komisija je dobila jednu ponudu od konzorcijuma koji ste naveli, češka kompanija Filibert i crnogorska kompanija Vile Oliva, i ta ponuda je ispunila sve tražene uslove tenderskom dokumentacijom. Ja moram napomenuti da je ponuđena cijena za akcije Instituta Igalo od pomenutog konzorcijuma, sad ću vam reći tačno, po akciji 46,3 eura, a u prethodnom periodu su oni od vlade Srbije vrlo neposredno prije javljanja na ovaj tender te iste akcije kupili za 28,5 eura po akciji. Trenutna vrijednost akcije Instituta Igalo na berzi, čini mi se na današnji datum, je 30 eura, a maksimalna cijena akcije na berzi koja je dostizala je 33 eura. Komisija je prihvatila ponudu, predstavila je iz razloga što je ponuda odgovarala onim zahtjevima iz tendera, predstavila je Savjetu za privatizaciju i dobila mandat od Savjeta za privatizaciju da pristupi pregovorima. U toku su pregovori. To što je ponuda prihvaćena ne mora da znači da će ugovor da bude potpisan, jer postoje elementi o kojima se mora razgovarati u toku pregovaračkog procesa sa ponuđačem koji je dostavio svoju ponudu. Hvala.
Zahvaljujem se ministrici Sekulić. Poslaniče Medvedović, imate pravo komentara. Postoje vrlo konkretna pitanja, gospođo Sekulić. Zašto ste ušli u tenderski postupak sa procjenom iz 1995. godine? Koji su vam parametri bili da kažete minimalna cijena 10 miliona eura? Kako? Investicije 25 miliona eura. To se tako ne radi. Znači država je dužna da napravi procjenu po najmanje dva metoda, supstancijalnom metodom, metodom diskontovanja cash flow metodom, da se dođe do vrijednosti te kompanije. Morali ste izračunati koja je likvidaciona vrijednost te kompanije. Gospođo Sekulić, sada uđemo bagerom u institut, ne daj Bože, i sve da poravnimo, shvatate? Da ostane samo 200.000 metara kvadratnih placa na koje može da se gradi, ima već izmijenjena dokumentacija. Znači može da se gradi sad bez problema 80.000 kvadrata stambeno-poslovnog prostora na obali od mora. Može li biti manja zarada od 1.000 eura po metru kvadratnom na pjenu od mora u Herceg Novom prema sadašnjim cijenama gradnje? Znači to je 80 miliona eura samo zarade izgradnje stanova u slučaju likvidacije instituta Simo Milošević. A ne imate institut Simo Milošević sa 86.000 kvadrata izgrađenog stambeno-poslovnog prostora, vilu Galeb sa 5.000 kvadrata, koja ima poseban značaj, skoro je teško i procijeniti, zbog svoje rezidencijalne prirode, zbog prošlosti, zbog značaja za istoriju ove zemlje, sa specijalnim bezbjednostima, da ne ulazim sad dalje o čemu se sve to radi. I vi ste sve to dali za 10 miliona eura. Pa čekajte, pa zar nije za državu bolje da odbije ponudu, pa da onda odvoji institut Simo Milošević sa onim zdravstvenim dijelom turističkim u jedno preduzeće, da drugo preduzeće bude samo zemljište, pa onda da pozove investitora da gradi tu hotel ili već nešto što država misli da treba da se gradi na pjeni od mora, ne stanovi, pa znate koliko više dobija država. Ovde je neko častio Žarka Rakčevića najmanje 100 miliona eura. I mi znamo da će to da gradi Tomo Čelebić i mi znamo da je to dio dogovora Duška Markovića sa Vučićem. Znači, akcije države Srbije Žarko Rakčević je kupio od vlade Srbije zaključkom vlade. Nije bila nikakva procedura, nikakav tender i lično je predsjednik vlade lobirao i javno to priznao da je bio na sastanku kod predsjednika države Srbije Vučića da vidi šta će biti sa imovinom države Srbije u Crnoj Gori. Tako je dobio 700.000 kvadrata na pjeni od mora u Čanju za 3.800.000 eura i isto zaključkom. Ali to je problem opozicije u Srbiji. Kako njihova vlada rasprodaje njihovu imovinu. Mene je ovdje interes za našu imovinu, gospođo ministarka. Shvatate li vi koliko ste vi vašom odlukom da prihvatite ponudu ugrozili imovinu države Crne Gore? Napravili ste štetu. Ili omogućili ste propuštenu dobit, ako ćete da govorimo jezikom pravnim i jezikom privatizacionih savjetnika. Niste izvršili procjenu. Jedan se ponuđač javio, izvinjam se, dozvolit ćete, ovo se rijetko ovdje kad vidi. Obično ponuđač javi. Vlada bi morala napraviti posebnu strategiju za pregovore. U tom trenutku, gospođo ministarka, ako niste ranije radili ove poslove, možete i tražite povećanje cijene zato što je samo jedna ponuda. Bez obzira što nas zadovoljila minimalne kriterijume koje ja ne znam kako ste ih utvrdili. Taj koji je utvrdio minimalnu cijenu, to se ne radi na tenderu, gospođo ministarka. Ja prvi da date na tenderu minimalnu cijenu, pa ko će da vam da veću cijenu? Kad vi kažete ne može ispod 10 miliona, to je cijena transakcije, 10 miliona. Više se isplati dvojici konkurenata da se dogovore međusobno u konzorcijumu, ali da daju jeftinu cijenu koju je vlada već sama najavila. Znači, vjerujte, kad ja ocjenjivo sada, da sam ja državni tužilac sada i da ocjenjujem elemente korupcije i kriminala i štete koju država trpi ovakvim tenderom, vjerujte da bi vrlo brzo došli do optužnice i vrlo brzo bi neko išao u zatvor. Ja vas još jednom pozivam i javno sada opet, premijeru sam poslao pismo. Hvala. Završit ću samo. Odbijte ponudu Žarka Rakčevića. Iza nje stoji politički motiv, tu je povezan i Tomo Čelebić, to su tajkuni Duška Markovića i druge porodice. Mi, evo, ovdje jedva borimo godinama protiv kriminala prve porodice, sad treba... Poslaniče, hvala.